U ponedeljak, 17. jula, otvoren je 18. po redu turnir u malom fudbalu u Ranovcu. Otvorenju su prisustvovali zamjenik predsjednika opštine Goran Ristić, pomoćnik predsjednika opštine Saša Živojinović i pomoćnik predsjednika opštine Boris Gvozdić. Turnir je otvorio zamjenik predsjednika opštine Goran Ristić. Htio bih pre svega da vas u ime rukovodstva opštine Petrovac na Mlavi sve srdečno pozdravim. Evo, kao što je i Robin rekao, mi već 18 puta ovdje u Ranovcu smo svedoci da se održava turnir u malom fudbalu. Ja bih htio da naglasim da je Ranovac poznat kao selo sa velikom tradicijom što se tiče fudbala i htio bih da najavim da uz veliku požrtvovanost i veliko angažovanje Saveta mesne zajednice mogu da najavim da će u avgustu mesecu krenuti izgradnja svlačionice na igralištu Mladosti iz Ranovca, samim tim će i Mladosti iz Ranovca, fudbalski klub, steći uslove da se takmiči i da radi. Svim ekipama bih želeo puno uspeha na ovom turniru. Gledaocima poželeo da uživaju u majstorijama svih učesnika i majstora na popularne igre na Petoparcu i u to ime proglašavam turnir u Ranovcu otvoren. Hvala vam. Zamjenik predsjednika opštine Goran Ristić uputio je reči hvale mesnoj zajednici Ranovac i naglasio da mnoge mesne zajednice treba da se ugledaju baš na mesnu zajednicu Ranovac. Predsjednik mesne zajednice Ranovac Robin Grbinović istakao je da je turnir u malom fudbalu, koji se održava svake godine u Ranovcu, veoma značajan za selo Ranovac. Također je pozvao sve zainteresovane da dođu na ranovačke letnje susrete koji će se održati 28. jula. Dobreče, pozdrav vama i vašim gledocima iz Ranovca. Mi po 18. put organizujemo turnir u malom fudbalu u saradnji sa fudbalskim klubom Mladost. Turnir je izuzetno posećen. Ove godine imamo 17 ekipa, što je bolje nego prošle godine. Imamo dobru saradnju sa svim klubovima iz okolnih sela i iz opština i uvijek svake godine u Ranovcu turnir izuzetno uspješan. Meni je čast i veliko zadovoljstvo što su nam došli gosti iz opštine i najavili početak radova na svlačionici, što je izuzetno bitno za fudbalski klub Mladost i fudbal uopšte u Ranovcu. Početak radova je planiran za avgust mjesec. Ja mislim da će za nekih mjesec i po dana biti gotovi radovi, to će biti veliki plus za Ranovac i našu decu koji igraju fudbal. Turnir će trajati, imamo prekid 20. i 21. jula zbog vašara u Petrovcu i imat ćemo prekid jedan dan zbog susreta ranovačkih letnjih. Znači, planiran je za prvi, eventualno 3. avgust finale. Pozivam sve vaše gledaoce da 28. jula dođu u Ranovac na ranovačke letnje susrete. Ranovački letnji susreti kreću od 12 sati, znači od podneva. Imamo organizovanu prodaju i izložbu rakije, ručnih radova, ovčijeg i kravljeg sira, ranovačkog meda i naravno ranovačkih žmara. Kulturno-umjetnički program nam kreće u 8:30. Naši gosti su kulturno-umjetnička društva iz Manastirice, Oreškovice i Kladorova. Održavanje ovakvih turnira je izuzetno značajno za opštinu Petrovac na Mlavi. Pre svega, ljudi se okupljaju na ovakvim turnirima, promoviše se sport. Mogu da kažem da sam impresioniran brojem ljudi koji su došli na otvaranje ovog turnira ovde prvo u večeri. Ovo je početak nekih dešavanja koji su, mogu da kažem, jedna sinergija sportskih i kulturnih u Ranovcu koji će trajati skoro mjesec dana. Jako mi je drago što su i ovde dosta, vidim da su i naši ljudi koji su na privremenom radu u inostranstvu došli, znači oni su se ovde okupili. Mi kao opština podržavamo ove turnire i mogu da kažem da evo na teritoriji cele opštine se oni organizuju i vidim da su svuda posećeni i da na jako lep odziv meštana to nailazi. Ono što mi je jako drago, vidim da je Savet mesne zajednice u Ranovcu izuzetno aktivan. Krenulo se sa sređivanjem doma u
Ranovcu koji je bio u izuzetno lošem stanju. Vidim da ljudi koji vode mesnu zajednicu u Ranovcu imaju puno energije, puno entuzijazma i pokazuju da mogu puno toga može da se uradi i sa vrlo ograničenim budžetom i sa vrlo ograničenim sredstvima. Mislim da je to jedan od primjera i ostalim mesnim zajednicama kako može na jedan adekvatan način da se radi. I zbog toga bih izuzetno pohvalio savjet mesne zajednice u Ranovcu.